Aj sam pustio. A ko smeta? Pac na vašar, hoćemo, ne, hoćemo mi, pac na vašar, hoćemo. Evo, gotovo. Što je to? A to je ovo bombardiranje Vukovara. Jel da? Da. A daj sirena! Pijecka je to. Ajde. To je neka amatska pjesma. A da, šta je? A šabale. Ha ha ha! Ha ha ha!